Dobroveče, pratite dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona iz čijeg sadržaja izdvajamo. Bosna i Hercegovina će naredne sedmice biti domaćin godišnjeg sastanka odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj. Muslimani večeras sa akšam namazom dočekuju Ramazan, mjesec posta, ibadeta i dobročinstva. Radio televizija Tuzlanskog kantona i ove godine pripremila bogat sadržaj emisije Čekajući kandilje. Porodica Smajla Mešića iz Orahovica Rijeke Ramazan dočekuje u novo izgrađenoj kući. Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine radi na utvrđivanju metodologije za mjerenje kvaliteta rada visokoškolskih ustanova. Putna mreža u Bosni i Hercegovini kapacitetom ne može odgovoriti stepenu motorizacije. Potrebna izgradnja autocesta. Sutra oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. U višim predjelima moguć snijeg. Tri sjednice predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine bit će održane 13. i 14. maja, potvrdio je predsjedavajući Elvir Karajbić. Prva sjednica će biti tematska o migrantskoj krizi s posebnim akcentom na dešavanja u Unsko-sanskom kantonu. Po njenom završetku predstavnički dom će na novoj sjednici razmatrati rezoluciju koju predlaže nekoliko udruženja žrtava rata, a u osnovi nalaže poštivanje presuda Haškog tribunala. Formalni predlagač rezolucije bit će kolegi i doma, nakon što je prijedlog njenog teksta bude usaglašen narednog ponedjeljka na sastanku sa članovima ovih udruženja. Treće zasjedanje u navedenim majskim terminima bit će vanredno i po riječima predsjedavajućeg Karajbića. Tema će biti sigurnosna situacija s akcentom na utvrđivanju policijskih kapaciteta u Federaciji Bosne i Hercegovine. Lideri zemalja Zapadnog Balkana okupit će se 8. maja u Sarajevu na samitu koji će biti održan u okviru godišnjeg sastanka odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj, kada bi trebali poslati jasnu poruku da je ova regija sigurna za investiranje. Najavljeno je da će u Sarajevo stići predsjednici Crne Gore, Kosova i Srbije, Milo Đukanović, Hašim Tači i Aleksandar Vučić, te premijeri Albanije i Sjeverne Makedonije, Edi Rama i Zoran Zaev. EBRD summit organizira novi drugačiji oblik regionalne saradnje, što je nastavak regionalne integracije koju predvodi Evropska unija. Ona je neophodna za ekonomski razvoj regije i njenu stabilnost, kazano je u najavi ovog događaja. Sarajevo se sprema da osim turističke postaje i destinacija za poslovne ljude. Za mene je ovo najveći događaj u Sarajevu koji se desio u zadnjih 20 godina. Ponosni smo partneri Ministarstvu vanjske trgovine u organizaciji ovog događaja. Želimo da poslovna zajednica u narednim godinama prepozna Sarajevo kao moguću destinaciju za otvaranje firmi, za gradnju, za dolazak mladih profesionalnih ljudi, posebno iz oblasti usluga, kako bi Sarajevo u narednom periodu stvarno postalo ono što bi trebalo biti, a to je glavni grad jedne evropske države. Ključno je to da će to imati dugoročne ekonomske benefite, odnosno da će se pojaviti ljudi, institucije koje su zainteresirane za investiranje, za ulaganje u grad Sarajevo, u Bosnu i Hercegovinu i sigurno da će nam to otvoriti i trasirati put za velike investicije u gradu Sarajevo, u Bosni i Hercegovini. Summit je sastavni dio politike proširenja Evropske unije, a sadašnji nivo regionalne saradnje jedno je od najvećih dostignuća Zapadnog Balkana. Imaće vrlo važne sponzore, među kojima su i velike državne kompanije. Radi se o velikim globalnim partnerima ovog događaja, tako da će naša četiri ključna sponzora biti u društvu ovog jednog velikog pula koji će pomoći organizaciju i održavanje ovog samita. Sa sponzorima, odnosno našim partnerima, ovaj događaj će učiniti biti još veći, značajniji, vidljiviji. On će pomoći još boljoj prezentaciji Bosne i Hercegovine, ne samo ovdje u zemlji, nego i globalno, posebno u regionu, jer će biti vidljivi preko brojnih medijskih prezentacija, jer će nam ovi sponzorski ugovori upravo tako nešto omogućiti.
Lideri šest zemalja Zapadnog Balkana će u Sarajevu 7. i 8. maja imati priliku da razgovaraju o konkretnim regionalnim projektima. Na samitu će biti ministri financija, guverneri centralnih banaka, predstavnici 67 članica Evropske banke za obnovu i razvoj, koja je jedna od vodećih globalnih financijskih institucija. Biće također prisutni predstavnici Evropske komisije, potpredsjednik Evropske komisije i rukovodstvo Evropske banke. Očekuje se da će Evropska banka za obnovu i razvoj ove godine u Bosni i Hercegovini investirati više od 200 milijuna eura. U okviru 13. manifestacije Dani sjećanja na genocid u Bratuncu u memorijalnom kompleksu Veljacije obilježen Dan bijelih nišana. Naime, polaznici mektebske nastave Međlisa islamske zajednice Bratunac učestvovali su u čišćenju nišana na Šehidskom mezarju, gdje će 12. maja biti klanjana kolektivna dženaza. Imamo potvrdu tri identiteta. Iz godine u godinu je sve manje identifikovanih žrtava, rekao je predsjednik Međlisa islamske zajednice Bratunac Admir Velić. Mnoge porodice još uvijek tragaju za svojim voljenim, koji su ubijeni 1992. godine. Večeras sa akšav namazom muslimani dočekuju Mubarek mjesec Ramazan. Večeras će se klanjati i prvi teravih namaz, a sutra je prvi dan posta. Vjernici će postiti 29 dana, a post završava 4. juna kada nastupa Ramazanski bajram. Muftija tuzlanski vahid Efendija Fazlović uputio je svim vjernicima ramazansku čestitku, uz želje da ovaj odabrani mjesec iskoristi za jačanje bliskosti i povjerenja u porodici i džematu. U mjesecu Ramazanu vjernicima je objavljen Kur'an, mudri i plemeniti, u kome se o njemu govori kao o lijeku za srca i uputstvu za milostivost. Nada u Božju milost i njegove blagodati posebno dođe do izražaja u blagoslovljenim danima Ramazana, istakao je u svojoj ramazanskoj poruci muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. U njemu se pouka i savjet najbolje prime. Tada se najdjelotvornije osjeti lijek za naša srca i duše koji uzimamo iz Allahove knjige. U ramazanskom ibadetu postaje lijek i za ljudska srca i za tijela. U razgovoru sa novinarima muftija tuzlanski apelovao je na institucije vlasti, ali i humanitarne organizacije, da sve većem broju migranata koji se slijevaju u ovaj dio naše domovine pomognu i olakšaju im put kojim hode. Ako je suđeno da oni prođu našim gradovima i selima, ne bismo smjeli okrenuti glavu. Moramo im pomoći. I često kažemo, naša mala pomoć, dakle to je ona pomoć koju mi možemo pružiti, njima je uistinu velika pomoć. U želji da Ramazan provedu u zdravlju, miru i rahatluku, muftija tuzlanski osvrnuo se i na potrebu spremnosti da darovane Allahove blagodati vjernici podijele sa onima kojima je pomoć najpotrebnija. Iskoristimo ovo blagoslovljeno vrijeme za jačanje bliskosti i povjerenja u porodici i džematu. Neka nas u Ramazanu krasi i najljepša riječ i najbolje djelo. U tome je zadovoljstvo našeg gospodara i u tome je korist i olakšanje ljudima. Ramazan šerif mubarekus. Svim vjernicima islamske vjeroispovijesti u ime Skupštine Tuzlanskog kantona i u svoje lično ime predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Sena Dalić zaželio je da ramazanske dane provedu u zadovoljstvu, miru i blagostanju lične i porodične sreće. U ime vlade Tuzlanskog kantona i u svoje ime kantonalni premijer Jakub Suljkanović svim muslimankama i muslimanima uputio je iskrene čestitke u povodu predstojećeg mjeseca Ramazana, uz želju da dane posta provedu u dobrom zdravlju i porodičnoj sreći. A mjesec Ramazan porodica Smajla Mešića iz Orahovica Rijeke dočekaće u novoizgrađenoj kući. Akciju je organizovao i do kraja doveo omladinski krug Međlisa islamske omladine Gračanica i Rejhan Deverđić preko društvenih mreža. Akciju su podržali brojni privrednici i lokalna vlast. Smajl Mešić, poznatiji kao Keka Kilijan, dobio je novu kuću za svoju porodicu. Donedavno je živio u trošnoj, ruševnoj. Rejhan Deverđić Riči preko YouTube kanala pokrenuo je akciju koju je prihvatio mladinski krug Međlisa islamske zajednice Gračanica, grad i privrednici. Rezultat Smajl Ramazan dočekuje u novoj kući. To je nama do duše drugi objekat koji smo napravili i s obzirom da u Ramazanu se mnoge stvari dešavaju, otprilike
u Ramazanu se to i na neki način onaj i planira. Tako da završavajući ovaj projekat, već ako Boga inšallah imamo destinaciju određenu gdje ćemo sutra, ako Boga uradi drugi apel koji će biti, nadam se, krunisan do sljedećeg Ramazana. Porodica Mešić još ne može da vjeruje da živi u novoj i lijepo namještenoj kući. Zahvaljujem se svima ljudima, dobro je što su mi prijatelji i svi. Zahvaljujem se svima ljudima i hvala im koje je dao i ko nije, opet im hvala svima. Akciju su podržali brojni građani i privrednici. Izgradnju ovog objekta smo počeli 11. jula 2018. godine. Za porodicu Mešić Smajla koji je ovdje kraj nas. Ukupni izdaci za ovaj objekat, znači i grubi i unutrašnji radovi, ovako namještano kao što ste snimili, je koštalo 36.097 maraka. Od toga 22.678 u novcu i 13.429 u donacijama. Da se ovakvi objekti mogu napraviti sa relativno malo novca. Ja bih se zahvalio svim ljudima s kojima sam kontaktirao, a bilo je dosta kontakata dok se ovo sve napravilo za evo nešto malo manje od godinu dana, je to da su ljudi izašli, apsolutno ne mogu naći ni jedan primjer da sam naišao na ružnu riječ, da ljudi nisu htjeli pomoć. Čini se da je najsretniji što je sve ispalo ovako inicijator akcije Rehan Deverdžić Rić. Mnoge potresu s njima kad se on kupao u potoku. Da, dobro ste čuli, u potoku tu koji nije baš tako čist jer nije imao uslova gdje da se okupa. Posjetio sam i njegovu kuću i vidio kakvim uslovima živi i sve je to tako krenulo s tim apelom. Mnogi su ga iz čitavog svijeta zavolili i sve je to tako fino krenulo. Svi su obećali da će pomoći da se kuća u potpunosti završi, jer ova porodica je to zaslužila. Ja koristim priliku da se zahvalim svima onima koji su pomogli da se ova kuća završi. Evo i općina se pridružila sa svojom pomoći svima onima koji su na bilo koji način pomogli i riješili stambeno pitanje za našeg junaka. Smail Mešić je dobar čovjek koji je dva puta ranjavan u odbrani BiH i koji je krv darivao preko 50 puta. Radio televizija Tuzlanskog kantona i ovog Ramazana s posebnom pažnjom i odgovornošću pristupila je pripremi i realizaciji Ramazanskog programa koji će biti emitovan svakodnevno u prediftarsko i sehursko vrijeme narednih mjesec dana. Mnoštvo zanimljivih i edukativnih sadržaja upakovano u 4 sata jedinstvenog programa. Dovoljan je razlog da Ramazanski program Radio televizije Tuzlanskog kantona i ove godine bude vaš prvi izbor. Radio televizija Tuzlanskog kantona pažljivo osluškuje potrebe i želje gledalaca, te uvažavajući njihove zahtjeve i sugestije, već godinama uspješno realizuje jedinstveni ramazanski program koji je u vrhu gledanosti i prvi izbor gledatelja na ovim prostorima. Kako bi opravdali očekivanja i ukazano povjerenje iz prethodnih godina, Radio televizija Tuzlanskog kantona formulu uspjeha nije mijenjala, ali ju je dodatno unaprijedila, učinivši ramazanski program zanimljivijim i sadržajnijim. Za razliku od prethodnih godina, emisija jedinstvenog naziva Čekajući kandilje trajat će duže. Počet će ranije, od 17 sati i 45 minuta i trajat će sve do 21 sati i 15 minuta, uz 30-minutni prekid u vrijeme trajanja dnevnika RTVTK od 19 sati. Uz to, sehurski program je obogaćen novim sadržajima dokumentarnog i igranog programa. Uz redovne rubrike koje su prethodnih godina veoma dobro prihvaćene, uvedeno je i nekoliko novih. Tako uz miris iftara svakodnevno ćemo razgovarati sa osobama koje vrijedno rade u različitim oblastima i ostavljaju tragove u BiH društvu. Svakodnevno ćemo vam davati savjete kako postiti zdravo i šta pripremati za iftar i sehur. Prisjećajući se nekih predmeta iz prošlosti, kroz rubriku Naše nasljeđe, ali i Hod vijekova i ramazanske priče, vratit ćemo se u prošlost. Podsjećati na našu tradiciju i običaje. Upoznat ćemo vas i sa Allahovim miljenicima, poslanicima kroz interpretaciju njihovog života u različitim periodima, religijama i Božjim objavama. I ovog Ramazana zijaretit ćemo međlise i općine sjeveroistočne Bosne, javljati se uživo sa različitih lokacija i prenositi ramazansku atmosferu iz vaših džemata, mahala, ulica, trgova, domova. I ovog Ramazana ćemo divaniti o različitim temama, propitivati vaše znanje i nagrađivati vaše povjerenje.
Uz zvuk Ilahija i Sevdalinke nastojat ćemo ramazansko i iftarsko raspoloženje učiniti potpunim. Stoga neka i ovog Ramazana program Radio Televizije Tuzlanskog kantona bude vaš prvi izbor. U nastavku dnevnika. Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine radi na utvrđivanju metodologije za mjerenje kvaliteta rada visokoškolskih ustanova. Putna mreža u Bosni i Hercegovini kapacitetom ne može odgovoriti stepenu motorizacije. Potrebna izgradnja autocesta. Sutra oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. U višim predjelima moguć snijeg. Visoko obrazovanje, studiji i usavršavanje u nauci najvažniji je dio obrazovanja, kaže akademik, profesor na Medicinskom fakultetu u Tuzli i ljekar Enver Zerem. Odnedavno je stalni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, a članstvom u ovoj organizaciji želi unaprijediti kvalitet obrazovanja na domaćim fakultetima, kaže. Sa kolegama iz Akademije već radi na utvrđivanju metodologije za mjerenje kvaliteta rada visokoškolskih ustanova. Akademik Enver Zerem je najistaknutiji stručnjak iz oblasti interventne ultrasonografije sa najvećim brojem naučnih publikacija u najrelevantnijim svjetskim časopisima iz te oblasti u Bosni i Hercegovini. Dugogodišnji je dopisni, a od kraja prošle godine i stalni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. On kaže da je visoko obrazovanje najvažnije u cijelom obrazovnom procesu. Činjenica je da ljudi uvijek bacaju akcenat na osnovno obrazovanje. Međutim, ja mislim da je najznačajnije visoko obrazovanje, jer je visoko obrazovanje obrazovanje svih obrazovanja. Jer svi oni učitelji i oni nastavnici koji obrazuju i djecu u osnovnoj školi i kasnije u srednjoj školi i na fakultetima, praktično se moraju obrazovati na univerzitetima. Uz podršku Akademije nauka i umjetnosti, ovaj dugogodišnji tuzlanski ljekar i profesor se nada uspostaviti kriterije za ocjenu kvaliteta rada univerziteta u Bosni i Hercegovini. Zajedno će sa drugim članovima napraviti metodologiju kako bi s vremenom usaglasili kriterije za kvalitet na javnim i privatnim visokoškolskim ustanovama. Treba uvesti internacionalne kriterije i to kriterije koji će vrijediti na nivou cijele države. Nije to samo ona puka floskula održavanja države, to je održavanje univerzalnih vrijednosti. Jer jednostavno ako mi imamo jedinstveni sistem u kome se ne nostrificiraju diplome između jednog dijela i drugih. Nemoguće je u jednom dijelu imati vrhunski dijelu, u jednom dijelu Bosne i Hercegovine, kako god ga nazivamo i kako god ga administrativno podijelili. Mi ako nemamo univerzalne kriterije za procjenu vrijednosti i to ako nemamo efektivne mehanizme, efektivne agencije koje će te valorizirati te vrijednosti, mi ne možemo napraviti visoko obrazovanje na nivou Bosne i Hercegovine u jednom partikularnom dijelu. Tako da je uspostavljanje ovih univerzalnih kriterija koji neće biti usmjereni ni na privatne ni na javne, nego univerzalni kriteriji su vrlo, vrlo jasni. Znači, treba ispoštovati te uslove. U konačnici najbolji univerzalni kriterij je Webometrics i kriteriji i rang lista univerziteta na Webometricsu. Znači, oni koji napreduju na Webometricsu, menadžment tih univerziteta radi dobro, oni koji ne napreduju, menadžment ne radi dobro. Akademik Enver Zerem, koji je dobitnik prve nagrade za naučno-istraživački rad u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla 2006. godine, autor tri knjige i na desetine stručnih tekstova koje citiraju akademski krugovi širom svijeta, danas živi u Mostaru. Osim što je jedan od 55 stalnih članova Akademije nauka i umjetnosti, profesor Zerem je istovremeno i član Evropskog udruženja za primjenu ultrazvuka u medicini i biologiji te Američkog udruženja radiologa. Članstvom u Akademiji nauka i umjetnosti želi njen rad učiniti što više javnim i društveno korisnim. Isplata penzija za april počinje sutra. Odlukom o usklađivanju penzija sve penzije izuzev najviših bit će uvećane za 3,5%. Minimalna penzija će za april biti 371 marku. Penzioneri će dobiti i razlike za prva tri mjeseca, tako da će minimalna penzija s razlikama iznositi 407 maraka, navodi direktor Zavoda PIO Federacije Bosne i Hercegovine Zijad Krinić. Ovo povećanje, odnosno usklađivanje, odnosi se i na borce koji su penzionisani po posebnom zakonu, ali samo u iznosu 1,6%, koliki je bio rast troškova u prošloj godini.
U nastavku ćemo o jednom vrlo izraženom i uvijek aktualnom problemu u Bosni i Hercegovini. Najčešći uzroci saobraćajnih nesreća su nepažnja vozača, tehnička neispravnost vozila i oštećenja na cestama. Za održavanje oko 220 km magistralnih cesta na području Tuzlanskog kantona, podsjećamo, zaduženo je javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, dok je za održavanje regionalnih cesta zadužena vlada Tuzlanskog kantona i direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. A tu su još i lokalne ceste. Posla je mnogo i pored svih ulaganja, stanje na mnogim dionicama ne garantuje sigurnu vožnju. To se uglavnom odnosi na magistralne i lokalne ceste. U saobraćajnim nesrećama na području Tuzlanskog kantona tokom 2017. godine poginule su 43 osobe, dok je u 2018. godini bilo za 1/3 manje smrtnih ishoda. Vlada i Skupština u 2018. godini omogućila se da direkcija regionalnih cesta podigne kreditna sredstva u iznosu 20 milijuna konvertibilnih maraka, koja će biti iskorištena u izgradnju, rekonstrukciju i modernizaciju regionalne cestovne infrastrukture na području našeg kantona, a sve sa ciljem znači da sigurnost svih učesnika u saobraćaju bude dovedena na jedan znatno viši nivo nego što to do sada bilo. Sve te aktivnosti evo znači rezultirale su da imamo broj smrtno stradalih manji za 35% u 2018. odnosno na 2017. godinu i to nam daje za pravo da kažemo da smo na pravom putu vezano za ulaganje u cestovnu infrastrukturu kao i za prioritete koje smo odredili. Iako se kontinuirano ulaže u rekonstrukciju, vozači nisu zadovoljni, prvenstveno zbog mnoštva rupa na cestama i nedostatka adekvatne saobraćajne signalizacije na pojedinim dionicama. Svake godine, znači evo i u planu za 2019. godinu, planira se negdje 630.000 konvertibilnih maraka u saobraćajnu signalizaciju, znači u horizontalnu prevashodnost, znači negdje 200-250.000 konvertibilnih maraka će biti uloženo u izvlačenje linija što se tiče i ivičnih linija na kolovozu, kao i znači onih punih i isprekidanih linija koje označavaju mjesta na kolovozu gdje je moguće eventualno preticanje, obilaženje na bezbjedan način. Također postavljanje vertikalne saobraćajne signalizacije, tu smo planirali negdje cirka 150.000 konvertibilnih maraka. Postavljanje zaštitnih metalnih ograda koje su jako bitne sa stanovišta, znači da tako kažem pod navodnicima prijateljskog puta. Prema statističkim podacima, za oko 60% saobraćajnih nesreća odgovoran je vozač, za oko 10-20% tehnička ispravnost vozila, dok se 20-30% nesreća događa zbog loše cestovne infrastrukture. U Tuzlanskom kantonu ima više od 130.000 motornih vozila, a putevi nisu prilagođeni tolikoj frekvenciji vozila. Mi imamo cestovnu infrastrukturu koja je otprilike naslijeđena od prije rata, s tim da evo pokušavamo, znači mi na mreži regionalnih cesta da to dobrim dijelom modernizujemo i znači da izvršimo rekonstrukciju svih onih mjesta gdje se pojavili kao uska grla. Međutim, ono što je jako bitno istaći da takva putna mreža, znači počev od i magistralnih, regionalnih, lokalnih, sigurno ne može kapacitetom odgovoriti ovom stepenu motorizacije koji se dogodio znači posle rata. Putevi u Tuzlanskom kantonu bi se rasteretili izgradnjom autocesta, a za to su nadležni viši nivoj vlasti, saopšteno iz Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona. Dnevnik je završen, u nastavku slijede aktualnosti i sporta, nakon toga informacije o vremenskim prilikama sutra u našoj zemlji. Hvala za pažnju i ugodno večer. U prvom polufinalnom susretu između Širokog i Slobode nije bilo previše uzbuđenja. Sigurnu pobjedu ostvarili su domaći košarkaši rezultatom 104-90. Prvi period igrao se koš za koš, pa nakon 10 minuta rezultat je glasio 26-24 u korist domaćih košarkaša. Drugi period, sličan kao i prvi, i njega domaća ekipa rješava u svoju korist sa 21-19. Na odmor se odlazi pri rezultatu 47-43.
Treći period u potpunosti pripada domaćim košarkašima, koji ovaj dio igre dobijaju rezultatom 33-19, te nakon 30 minuta igre imaju prednost od 80-53. Četvrti period, Široki rutinski privodi kraju, te ostvaruju pobjedu rezultatom 104-90. Pobjednički sastav u ovom susretu predvodio je Mateo Drežnjak sa 23, dok ga je pratio Ivan Karačić sa 22 poena. Bolji od ostali u slobodi bili su Zlatko Jovanović sa 27 poena, dok je Gregori Tondjuf susret završio sa 20 poena. Košarkaši Sparsa pobjedili su u Sarajevo ekipu Zinskog 88-81. Sparsi su tako poveli sa 1-0 protiv aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine u polufinalnoj seriji koja se igra na dvije pobjede. Najefikasniji u domaćem timu bili su Kenan Bajramović sa double-double učinkom 21 poenom i 10 skokova, te Adin Vraba sa 19 i Nemanja Protić sa 17 poena. U redovima gostiju iz Mostara najefikasniji je bio Sven Smajlagić sa 25 poena. Košarkašice Orlova iz Banja Luke došle su do nove pobjede u finalu do igravanja za prvaka Bosne i Hercegovine, savladavši u gostima ekipu Eremu Banović rezultatom 64-71. Na ovaj način Banja Lučanke su povele 2-1 u seriji koja se igra na tri pobjede. Playoff je posebno takmičenje u odnosu na ligu i jedan detalj u jednoj utakmici okreće seriju na nečiju stranu. Mislim da ova ekipa imala energiju večeras i veću želju za pobjedu. Domaćoj ekipi se malo osjetio sam se igrali u grču, igraju pred domaćom publikom, desio im se poraz u Banja Luci, možda njima neočekivan, međutim mislim da smo zasluženo triumfovali večeras. Mislim da imamo dovoljno vremena da se oporavimo i mislim da ovo nije realno ovo što je sad pokazao se, međutim finale su tako, nema iskustva, nema znanja, nego jednostavno srce, volja i želja na kraju pobjeđuje. Mislim da ovo u mojoj ekipi to večeras je nedostajalo. Mislim da nisu svi igrači bili na onom nivou, onoj volji i želji za ovim finalom. Najefikasnija košarkašica u redovima Orlova bila je Dragana Domuzin sa 23 poena, a kod domaćih Dženita Ikanović sa 15. Četvrta utakmica igra se u Banja Luci u utorak 7. maja. Da se osjećaju kao da su na konju. Da su prvi, da su najbolji. Da su ekstra. Predstavljamo vam nove ekstra pakete BH Telekoma. Za one koji vole surfati, tu je Extranet. Volite duge razgovore? Extra M je vaš paket. Želite i jedno i drugo? Paket Extra L ima sve što vam treba. Odaberite svoj idealni paket i uživajte u ekstra pogodnostima. Birajte ekstra za sebe. BH Telekom, moja priča. A evo i za tebe nešto ekstra. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Obrazujte se po svjetski obrazovnim standardima. Studirajte na Pedagoškom fakultetu KALOS u Tuzli. Belamionix marketima potražite Vitinka Exotic kruška 1,5 litara 1,50 km, Pio Galeb mliječno punjene čokolada 80 grama 0,95 km, Nescafe Classic 3 u 1 2,45 km, omekšivač Fabuloso 1000 ml Sorto 2,80 konvertibilnih maraka. Belamionix, mjesto gdje je kupac kralj. Mesne prerađevine najboljeg tipa dolaze iz fabrike Prima VIP. Isprobajte proizvode od pilećeg mesa, pažljivo biranih sirovina sa tradicionalnom recepturom i najsavremenijom tehnologijom. Mesna industrija Prima VIP Orašje. Svakoj ženi godi kada joj kažu da je dobra domaćica. A dobre domaćice koriste Jufku Sprint. Jufka tanka, a kvalitetna. Ni sama je ne bi bolju razvila. A pita svaki put prste da oližeš. Recept dobre sofre Sprint. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U cijeloj Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme s kišom, na planinama ima snijega. U večernjim satima uslijed opadanja temperature zraka, granica padavina, snijega ili susnježice u Bosni se može spustiti i do 800 metara nadmorske visine.
Sutra ponovo oblačno s kišom. Poslije podne i krajem dana postupni prestanak padavina. Vjetar sjeverozapadni, umjerene jačine. Jutarnja temperatura zraka između 0 i 6 na jugu do 9, a najviša dnevna temperatura zraka između 4 i 10 na jugu zemlje od 10 do 15 stepeni. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene, dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Opšta biometeorološka slika i dalje je relativno nepovoljna. Uslijed hladnoće mogući su problemi kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti i boravak na otvorenom. Kolovoz je pretežno mokar. Bihamk upozorava vozače da voze oprezno. Aktuelni su radovi na relaciji Poljice-Živinice, pa se saobraćaj odvija usporeno. Zbog klizišta u rejonu Čelića saobraća se jednom saobraćajnom trakom na izmjenično. Sanacija klizišta aktuelna je i na relaciji Bratunac-Drinjača. Usporeno se vozi zbog radova na relacijama kroz Jelah, Vranduk, Jajce i Neum. Na granicama čekanja do 30 minuta. Saobraćaj je zatvoren za teretna vozila i autobuse na graničnom prelazu Brčko-Gunja.